Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahovi odpratenik Muhammed sallallahu aleyhi wasallam veli: Men kathire humumuhu wa gumumuhu, feljukthir min la hawla wa la kuvvete illa billah. Silsile sahiha, vjerodostojan hadis na pejgamber aleyhi salatu wassalam. Kaj kogo će se namnožat grižite i sekiracijite, mnogu neka izgovara la haule wa la kuvvete illa billah. Što prvo znači la haule wa la kuvvete illa billah, nema promjena, nitu moć, nitu sila, osim sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pa zato, dragi braća, kaj kogo se naođat i go obsednale mnogu griži, mnogu sekiraciji, mnogu tagi, togaš neka mnogu izgovara la haula wa la kuvvete illa billah. Nema sila, nitu moć, nitu promjena na jedna sosteba, od jedna od druga, osim su pomoć su Allah azza wa jalla. Izgovarajte gi ovi zborovi, posebno ova vreme, koje je vreme ispolneto su griži i sekiraciji. La haula wa la kuvvete illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.